Tako ne da, bravo! Gdje nosi? To je meso. Bravo! Samo da se ti mogu malo uskočiti. Daj, majde! Ovaj šta muzika pjeva ovoga. Ajde upravo. 12, ajmo! Meho, kako ti vičeš 15-12, a Nedžad viče 7-1? Kako? A Nedžad viče 7-1, ona viče 15-12. Miraj! Ej! Miraj! Ej, Begović! I've seen that. Vičeš bien. Sorry.